Assalamu alaikum. Šta ako vam kažem da postoje dva jako bitna doba u danu, u mjesecu Ramazanu, u kojima imate veću mogućnost da vam se želje ispune ako dovite baš tad? Poslušajte. At-Tirmizi bilježi da je Ebu Umama upitao poslanika sallallahu alihi wasallam: O Allahove poslaniće, koja se dova najbolje prima? On, Allah mu mir i spas darovao, reče: Ona u zadnjem dijelu noći. Ovo je vrijeme prije zore, zadnja trećina noći. I zašto je taj period tako bitan? Jer je Allah subhanahu wa ta'ala izabrao to vrijeme za svoje spuštanje. On se spusti u zadnjoj trećini noći na najniže nebo i kaže: Ima li neko da me moli kako bi mu udovoljio? Ima li neko ko od mene traži da mu dam? Ima li neko da traži oprosta? Pa da mu oprostim. U ovo vrijeme mi smo najbezbrižniji jer čvrsto spavamo i nije lako napustiti udobnost svoje postelje da bi se probudili i dovili. To ćete uraditi samo ako imate čvrst ihlas, iskrenost i rahbu, želju. Pa kad pokažete ihlas i rahbu, Allah subhanahu wa ta'ala obećava da će vam odgovoriti. Ovo je jako bitan vremenski period za dovu koji ne bi trebali propustiti, a posebno ne u Ramazanu. U ovom mjesecu je još lakše ovo činiti jer svakako ustajete na sehur, zar ne? Jelo prije zore, sehur, je sunnet i poslanik sallallahu alejhi ve sellem je preporučio da jedemo za sehur jer je u njemu bereket, blagoslov. Ne propuštajte sehur, pa makar ako samo popijete gutljaj vode. On vam daje moć da možete po danu da se molite Allahu subhanahu wa ta'ala, da čitate Kur'an i da činite zikr. U Ramazanu osoba koja gladuje neće moći ispravno postiti, jer će biti bez energije i bez volje, jer post nije samo suzdržavanje od hrane i od pića. Moramo se držati podalje i od ružnih riječi i od nemoralnog ponašanja. Poslanik alejhi selam je rekao: Ako vas neko bude grdio ili psovao, recite, ja postim, ja postim. Sehur vam pomaže da ispravno reagujete u takvim situacijama, jer vas štiti od prevelike gladi koja bi mogla dovesti do neprimjernog ponašanja. Zato gledajte da ustanete na sehur nekoliko minuta ranije da bi mogli moliti za oprost i dovite Allahu subhanahu wa ta'ala u ovom bitnom vremenskom periodu. Kada je u Kur'anu Allah subhanahu wa ta'ala nagovarao svoje vjernice i vjernike koji će ući u džennet i u njemu zauvijek ostati, spomenuo je jednu od njihovih navika da su prije zore od njega oprosta tražili. Drugo jako bitno doba za dovu i istihfar je vrijeme prije akšama. Kad smo gladni i žedni i osjećamo se nemoćno, shvatimo koliko smo slabi bez osnovnih životnih stvari koje nam Allah svakodnevno daje. Tad osjećamo najveću skrušenost i dova koju napravite dok ste iskreno ponizni ima veću mogućnost da bude primljena. Molite se ponizno i u sebi. Ne voli on one koji se previše glasno mole. Ali mi smo u ovo vrijeme obično preokupirani sa spremanjem iftara toliko da ni ne primjećujemo da nam ova bitna doba prolaze neopaženo i neiskorišteno. Promijenimo to, drage sestre. Završimo se svim pripremama i zatvorimo kuhinju nekoliko minuta prije akšama, da bi mogle dobiti i tražiti oprosta. Ako vam je ovaj video pomogao da zgrabite prilike i ako imate namjeru dobiti u ovim vremenima, pomozite i drugima da dođu do ovih informacija i podijelite video sa svojom familijom i prijateljima. Ostavite i like kako bi više ljudi naišlo na ovaj kontent. Neka nam Allah olakša buđenje prije sehura i neka budemo od onih čije će dove biti prihvaćene. Amin. Assalamu alaikum, do sljedećeg puta, inša Allah.